Večer, ovdje smo u Slavonskom Brodu, u bolnici. Želim prije svega izraziti još jednom sućut u ime hrvatske vlade, u ime hrvatskog naroda, svim obiteljima unesrećenih u ovoj teškoj prometnoj nesreći koja se dogodila jutros ovdje na autoputu blizu Slavonskog Broda oko 6:20, u kojoj nažalost živote izgubilo 10 ljudi. Zahvaljujem ravnatelju Samardžiću, zahvaljujem zastupnici u Hrvatskom saboru, gospođu Prljaskaj, gospođu Albani i Kojoj, naravno ministru Berošu, Vinoviću, Vladoviću, svima, pa kao i svim službama, liječnicima, policiji, vatrogascima, koji su učinili maksimalne napore da se pomogne onima koji su ozlijeđeni i da okupimo sve pouzdane informacije do sada. Mi večeras očekujemo ovdje u Slavonskom Brodu i premijera Kosova, gospodina Kurtija, s kojim sam razgovarao, njegove ministre, tako da će i oni osobno moći vidjeti ljude koji su uglavnom kosovski državljani, a dolazili su tijekom ljeta iz Njemačke na Kosovo. Hrvatska vlada i sve službe učinit će sve da pomognu unesrećenima. Samo je jedan od ozlijeđenih trenutno u Zagrebu, svi ostali su smješteni ovdje u bolnici u Slavonskom Brodu i u jednom pansionu, ovi koji nisu ozlijeđeni. Evo, to je ono što u ovom trenutku znamo. Zaista teška i velika nesreća, drugi nije godina ovako veliku prometnu nesreću. Hoće li hrvatska vlada pomoći pripravnicima što unesrećeni, što pripravnicima? Mi ćemo učiniti sve što god treba. Imali smo sada radni sastanak sa predstavnicom sa poslanikom. Vidjet ćemo i sa premijerom sve što bude trebalo. Mi ćemo to prošli laborat da ovdje pada organizacije sukcesivno nastavno ovi putnici koji nisu u bolnici, ovdje su mi vratiti, ako želite pričama i nekim drugim temama, osobe ozljeđene. Osobe, dok god treba, su riječi obiteljima, neki su ozljeđeni, neki nisu. Dok god bude trebalo, mi ćemo i pomoći da se osobe ozljeđe, ako god da dobiju svoj pomoć. Hvala. Hvala. Supporit duhet që t'ju shpreh ngushëllimet tona të gjitha familjeve dhe miqve të atyre 10 ulltarve që vdiqën sot në këtë aksident të nash. Dobro večer svima. Prvo želim izraziti sućut svim članovima obitelji i prijateljima stradalim na današnji dan. Poashtu ju dëshiroj shërim të shpejt dhe të plot të gjitha tyre që janë të lënduar rënd e lehtë. Također želim brzo ozdravljenje svim onima koji su se ozlijedili danas i koji su stradali. Kjo është një ditë shumë e rëndë me dhëmbje e pikëllim për mbar popullin tonë. Ovo je danas jedan težak dan i jako težak dan za naš narod koji se dogodio. Me këtë rast dua ta falenderoj kryeministrin e Republikës së Kroacisë Andrej Plenković për bashkëpunimin e shkëlqyrshëm, për ndihmën e shpejtë, për reagimin urgjent dhe për tretmanin ndaj pacientëve këtu në spital, por edhe ndaj udhëtarëve të tjerë, të cilët janë në duar të mira e të sigurta të mjekve dhe të psikologëve këtu. Prvo želim se zahvaliti predsjedniku Vlade Republike Hrvatske gospodinu Plenkoviću na pruženu pomoć, na reakciji, ali i doktorima i našim pacijentima koji se danas nalaze u dobrim rukama i koji imaju i psihološku i zdravstvenu pomoć od zdravstvenih institucija u Hrvatskoj.
këtu i vizitovat të gjithë pacientët në për dhomat e spitalit, përfshirë edhe ata dy që janë në kujdesin intenziv, dhe falenderoj edhe menaxhmentin e spitalit, por edhe profesionistët shëndetësor për kujdesin e treguar dhe për angazhimin e pakursyer. Danas sam posjetio sve pacijente u svim sobama, također sam posjetio i ove koje se nalaze na intenzivnoj njezi i želim se zahvaliti ravnateljstvu bolnice, ali i svim zdravstvenim djelatnicima koji su pružili svu moguću skrb i koji se brinu o pacijentima. Këtu jam bashk me tre ministrat qeverison, ministrën e punëve të jashtme dhe diasporës, ministrin e punëve të brendshme, ministrin e shëndetësisë dhe në shefin e kabinetit të presidentes për të qenë pranë këtyre udhëtarëve të cilët patën fatk në këtë fatkeqësi. Tu sam zajedno sa svojim suradnicima, s ministricom vanjskih poslova i dijaspore, s ministrom unutarnjih poslova, s ministrom zdravstva i sa šefom kabineta predsjednice države Kosova. Tu smo da budemo zajedno s našim sugrađanima koji su imali nesreću. Qindra mira qytetarë të vendit tonë kthehen gjatë verës tash për pushime në vendlindje dhe shteti ynë, ekonomia jonë, mirëqenjat e tillë çfarë kemi varet shumë prej tyre. Prandaj, kjo fatkeqësi, kjo tragedi është te e të rëndë për neve. Mirë po, duke ju falendruar për kujdesjes dhe solidaritetit këtu, bashk do t'ja dalim më kollaj edhe më shpejt, andaj edhe njëherë ngushëllime familjeve të të vdekurve dhe ju falenderit kryeministri Plenković. Stotinu građana koji žive van Kosova dolaze na Kosovo i naše gospodarstvo i socijalna i ekonomija je ovisna o tome i ja još želim ukazati na to da se želim zahvaliti još jedan put Vladi Republike Hrvatske, ali ujedno isto izraziti sućut članovima obitelji stradalih koji su stradali u Hrvatskoj. Hvala. Hvala. Evo, dobro večer još jednom. Kao što ste vidjeli, stigao je u Slavonski Brod i kosovski premijer Kurti, moj prijatelj. Drago mi je da je došao ovako promptno u Hrvatsku zajedno sa ministrima. Zahvaljujem pilotima Hrvatske vojske koji su u sastavu KFOR-a, koji su hrvatskim helikopterom doveli kosovskog premijera ovdje. Želim zahvaliti još jednom osoblju bolnice ovdje u Slavonskom Brodu, ravnatelju Samarđiću, svim liječnicima, sestrama, kao i naravno policiji, vatrogascima, civilnoj zaštiti, svima koji su jutros od 6:30 na terenu. Hitna je intervenirala odmah, nekoliko ekipa hitne je bilo tamo u svega nekoliko minuta. Izražavam još jednom sućut prije svega obiteljima poginulih, njihovim prijateljima, kosovskoj vladi, kosovskom narodu na ovoj velikoj tragediji koja se jutros dogodila na autocesti. Zajedno smo obišli sve pacijente ovdje u bolnici, praktički 98% njih je dobro i stabilno i ja se nadam da će maksimalni napori hrvatskih liječnika omogućiti da svi oni u konačnici budu dobro. Mi ćemo sa naše strane učiniti sve da pomognemo ovim ljudima koji su doživjeli ovu tešku nesreću, da što lakše prebrode ovaj šok i ovo stanje u kojem su i traumu koju su proživjeli jutros, a žalimo naravno za poginulima i izražavamo sućut. Se okupili ovdje u Slavonskom Brodu kako bi svi zajedno iskazali sućut obiteljima nastradali i podijelili bol i tugu sa svima koji su unesrećeni. Danas smo ovdje da pokažemo jednu civilizacijsku vrijednost koju baštini Republika Hrvatska, jer vidimo da je ovdje cijeli državni vrh kako bi se pružila sva moguća skrb svima koji su unesrećeni danas, ne samo njima, već i njihovim obiteljima. Služila riječ utjehe. Stoga je kao muftija imao sam potrebu da se nađemo ovdje, da vidimo što mi kao zajednica možemo pomoći u
duhovno, materijalno, u bilo kojem smislu, ali ono što je najvažnije ono ljudsko, kako bismo mogli zaista potvrditi svoje bratstvo i ljubav prema nesrećenima.